Nakon što je Christian Schmidt zatražio od visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josepa Borelja da izvrši pritisak na Beograd i Podgoricu, kako funkcioneri Srbije i Crne Gore ne bi prisustvovali obilježavanju Dana Republike Srpske 9. januara i srpske oštre reakcije. Srpska nikome neće dozvoliti da joj zabrani da slavi 9. januar, a naredne godine to će biti praznik svih Srba. U Srpskoj se sve radi miroljubivo u vezi sa danom kada je rođena Republika Srpska, izjavio je predsjednik Milorad Dodik nakon nedavnih Šmitovih prijetnji. On se prije neki dan hvalio kako ga policija Republike Srpske još nije uhvatila, ali treba da zna da ga pratimo i kad bude prilika bit će uhapšen. Ako tužilaštvo proba da reaguje na 9. januar, zabranit ćemo i njihovo djelovanje na prostoru Republike Srpske. Predsjednik DNS-a Nenad Nešić izjavio je da Christian Schmidt ima demokratsko i lično pravo da se bavi praznicima u Bavarskoj, ali da u Republici Srpskoj neće određivati šta će i kako se slaviti, niti koga će u goste ko zvati. A i ministar za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Republike Srpske Željko Budimir kaže da je Christian Schmidt došao da ovdje zavodi diktaturu, ali da to Srbi neće dopustiti. Schmidt vam je onaj crni labud koji se stalno pojavljuje na horizontu sa nekim svojim idejama zavođenja reda, gdje im poseban interes mu predstavlja naravno Republika Srpska zbog koje je ovdje. Naravno da se neće desiti da mi ne slavimo svoju državnost, da ne slavimo 9. januar i slavit ćemo još ponosnije, još radosnije nego što smo slavili do sada, jer znamo da upravo ona zemlja koja je širila mrak na ovim prostorima u 20. vijeku i Srbe koštala puno žrtava, jeste njegova matična država i nećemo dozvoliti nikom da nam zabrani 9. januar. A od toga da apeluju na Beograd, na takve stvari, pa vidit će ko će sve da dođe iz Beograda, ja neću sada da to govorim, ovo će biti praznik svih Srba kao što je svaki 9. januar koji smo slavili bio. Prethodno je predsjednik Milorad Dodik govorio o tome da su kreatori rušenja ustavne Bosne i Hercegovine grupa ljudi iz Sjedinjenih Američkih Država, ali je Republika Srpska dokazala da je moguće reći ne Americi, smatra Dodik. Prema njegovim riječima, američki ambasador u Bosni i Hercegovini Mark Murphy je kauboj koji se zanio pa misli da i dalje može da radi šta hoće.